Srpsko shvatanje slobode, oslobođenja i ujedinjenja očigledno mnogima smeta, kaže profesor Miloš Ković, kojem je odlukom Obaveštajno-bezbednosne agencije 12. marta zabranjen ulazak u BiH. Angažovao je advokata koji je, kaže, već utvrdio da je ovom zabranom prekršeno više zakonskih propisa. Najavljuje da će voditi pravnu borbu i da će pobijediti. Šta je to u srpskoj istoriji toliko sporno da zaslužuje zabranu od Obaveštajno-bezbjednostne agencije BiH, pita profesor Miloš Ković. Kaže da je svako gostovanje u Republici Srpskoj bilo posvećeno istoriji i da je čak kada je govorio o aktuelnom trenutku govorio iz ugla istorijske perspektive. Oni ne mogu da zaustave slobodu ljudi, oni ne mogu da zaustave kretanje ideja, kretanje knjiga. Ko može da spreči prenošenje mojih knjiga preko reke Drine? Jeli, da li je Drina ikada bila stvarna granica u istoriji srpskog naroda? Iz advokatske komore kažu da iza želje da se nekome zabrani ulazak u BiH ili neku drugu državu, tom licu automatski bude povrijeđeno pravo na slobodu kretanja, koje je zagarantovano Evropskom konvencijom. Prekršeno je jedno od osnovnih prava zajemčeno Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, to je sloboda govora, sloboda misli, savjesti, vjeroispovijesti i tako dalje. Ovdje je konkretno sloboda govora. Rješenje ovog problema bit će pokrenuto kroz institucije BiH, a BiH nije Osman Mehmed Agić Osmica, kaže srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Najavljuje razgovor sa predsjedavajućim savjeta ministara Zoranom Tegeltijom. Najbolje da on napiše jedno pismo kao predsjedavajući da kaže da se sorniraju sve te nalaze na granicama i da je ljudima slobodan ulazak. Pa da vidimo kako će to neki muslimani će poštovati opcusmicu, a Srbi će poštovati ovoga Tegeltiju. Savjetnik srpskog člana predsjedništva BiH Radovan Kovačević rekao je da Mehmed Agić, koji je dao nalog o zabrani ulaska u BiH pojedinim uglednim građanima Srbije, funkcioniše na neustavan i nelegalan način, te da djeluje samostalno protiv interesa Republike Srpske i srpskog naroda.